Ni 20 godina nakon ubistva načelnika Centra javne bezbednosti Istočno Sarajevo Željka Markovića nema odgovora ko su ubice i nalogodavci. Istragu je preuzelo tužilaštvo Bosne i Hercegovine, ali vidljivih rezultata nema. Načelnik Centra javne bezbjednosti Istočno Sarajevo Željko Marković ubijen je sa 36 godina na kućnom pragu. Ni 20 godina od ubistva ne zna se ko su nalogodavci ni ubice. Roditelji, brat, supruga, ćerka i svi oni koji su poznavali Markovića pitaju se da li će pravda ikada biti zadovoljena. Sve se ovo teško podnosi. Ja sam 20 godina pričala. Ja nemam više šta da kažem. Ja samo znam da moga Željka nema, da mi tugujemo, Slobodani istugovo, ja isto tako, on je već, ne može ništa vam ni reći, niko ništa ne radi. Za neke se druge otkrivaju ubice i nalogodavci, za moga Željka niko ništa. Ja ne znam šta da pričam, ni šta da kažem, 20 godina pričam istu priču, samo znam da se ništa ne radi, a da mi tugujemo. Oba dvoje. Markovićeva ističe da im niko od predstavnika institucija Republike Srpske i BiH već godinama ne dolazi. To je prve godine bilo, a sad je 20 godina. Niti ko misli kako sam ja, ni kako je moj Sloboda. Istragu ubistva Željka Markovića vodili su Centar javne bezbjednosti i Okružno tužilaštvo Istočno Sarajevo, a nekoliko godina kasnije predmet je preuzelo tužilaštvo BiH. Rezultati istrage do danas nisu poznati.